Krizni štab odlučio da ugostitelji 31. decembra i 1. januara rade do 18 časova. Na COVID odeljenjima Čačanske bolnice hospitalizovana 193 pacijenta, preminule 3 osobe. COVID-19 potvrđen kod 76 osoba u Zlatiborskom okrugu. U program Moje prva plata uključeno 180 nezaposlenih lica sa evidencije Nacionalne službe za zapošljavanje u Užicu. Košarkaši Borca prekinuli seriju od 7 poraza. U 12. kolu ABA lige ubedljivo pobedili Split. Birčević napustio Borac. U utorak oblačno vreme sa kišom povremeno. Maksimalna temperatura do 12 stepeni, na Zlatiboru i Tari do 7. Poštovani gledaoci u Srbiji i dijaspori, dobroveče. Pratite Glasnik na programu regionalne televizije LAV. Na početku ste čuli najvažnije vesti za ponedeljak 28. decembar. Ja sam Nebojša Jovanović. Prema poslednjem preseku, u Srbiji su od posledica COVID-19 preminule 43 osobe. Novozaraženih je 2560, od testiranih 11190. Danas je zasedao krizni štab na kome je odlučeno da 31. decembra i 1. januara ugostiteljski objekti rade do 18 časova, a prodavnice prehrambenih proizvoda do 20 sati. Krizni štab donao je odluku da 31. decembra i 1. januara restorani i kafići rade do 18 časova, prehrambeni objekti do 20 sati. Neće biti organizovanog dočeka nove godine, niti reprize. Mere koje su na snazi ostaju do 11. januara, a današnje odluke važe samo za 31. decembar i 1. januar. Sutra zaseda i vlada Srbije. U prethodna 24 časa preminule su 3 osobe. Rečeno je na sastanku radnog tima za praćenje širenja koronavirusa na teritoriji Moravičkog okruga. Broj hospitalizovanih u opštoj bolnici u Čačku trenutno je 193, a zabeležen je i pad broja prvih pregleda, kao i novoinficiranih pacijenata. U toku je vakcinacija protiv COVID-19, koja će, prema mišljenju lekara, značajno doprineti stvaranju kolektivnog imuniteta. U obe bolnice i u privremenoj bolnici možemo reći da ti podaci nisu previše ohrabrujući, mada je došlo do stabilizacije stanja, obzirom da nemamo značajni broj povećanja, ali isto tako broj, da kažemo, onaj broj koji smo očekivali da pada u broj hospitalizovanih pacijenata u bolnici, ne prati ovu situaciju koju sam rekao vezanu za ova prethodna dva parametra, dakle za te prve preglede i za broj novoinficiranih. No nadamo se da će to u neko najskorije vreme da pokaže rezultate i da će se situacija relaksirati, odnosno stabilizati što se tiče bolničkih kapaciteta. Ja bih pozvao po ko zna koji put isto naše sugrađane da nastavimo sa i da ako možemo i da još više pojačamo ove protivepidemijske mere koje su preporučene od strane države i koje su preporučene od strane svih zdravstvenih radnika, obzirom da, kao što vidimo, daju rezultate i nadamo se da u narednih nekoliko dana, dakle ne govorimo o mesecima ili godinama, nego u narednih nekoliko dana da ćemo imati znatno povoljniju epidemiološku situaciju. U prilog tome ide i činjenica da smo počeli u državi sa vakcinacijom protiv ove bolesti, određenih kategorija stanovništva, a da se najavljuje da će u narednom periodu, koji se takođe govori meri danima, da će doći do daljih kontingenata, pristizanja daljih kontingenata vakcina. Od prethodnog izveštaja do danas COVID-19 je potvrđen kod 76 lica u Zlatiborskom okrugu i to u Užicu kod 31 osobe, Priboju 15, Prijepolju 11, Požegi 8, Čajetini 5, Novoj Varoši 3, Sjenici 2 i u Bajinoj Bašti 1 osoba. Od početka epidemije do danas ukupno je potvrđeno 12.440 slučajeva infekcije virusom COVID-19 na teritoriji Zlatiborskog okruga.
Za oko 45.000 poreskih obveznika u Čačku u novoj godini cene poreza na stanove biće nešto veće, dok je porez na poslovne prostore manji u svih pet zona. Za poljoprivredno i šumsko zemljište također će biti uvećena cena. Nova obaveza plaćanja ekološke takse za sada imaju samo pravna lica i preduzetnici. Čačani se uglavnom ne žale na cene poreza. Odgovorni su pa se u danima pred novogodišnje praznike trude da regulišu poreske obaveze. Pokušavam da uđem da vidim koliko je da bi platio, koliko je toliko je platit će nego, što ne znam koliko. Prethodnih godina kako se kretala cena, da li vam je bilo? Solidno, nije strašno. Redovno izmirujem rešenje, samo što ne dobijam. A inače ne živim ovdje već 4-5 godina, pa tako da nisam baš ni upućen. Sad sam pošao da uđem rešenje da vidim, jeste povisoka, ali da vidim koliko sam još ostala dužna. A kako se kretala cena prethodnih godina? Je li bilo većih oscilacija ili? Prošle je bila veća nego prethodne. Naredne godine grad Čačak imaće veće prihode po osnovu naplate poreza. Povećane cene uglavnom se odnose na stanove i kuće, dok je cena poreza za lokale i građevinsko zemljište u padu. Konkretno imamo, na primjer, za stanove koji su prva, druga, treća zona pomalo otišle u uvis, dok poslovni prostor imamo drastičan pad u prvoj zoni, u drugoj zoni, u trećoj zoni. Što kažemo, to je maltene centar grada, ali je došlo do pada, jer ugovore koje su nam dostavljeni od notara, prosječna cena je matematički utvrđena ta. Imamo pad isto i gradskog građevinskog zemljišta, ranije je bilo, pogotovo treća zona i četvrta zona, bile su po 7.000 i ostalo, sad je cena spala na 1.221 dinar. U toku je i naplata ekološke takse za pravna lica i preduzetnike. Trenutno se vrši provera neprijavljenih i formira baza podataka o ovim obveznicima. 11.000 je bilo u prvom naletu, znači do 31. jula, 11.000 je bilo tih poreskih obveznika, međutim, što kažem, stalno se nastavlja rad i dalje. Nismo izvlačili konačni podatak, sa novom godinom će da bude 11.000 i prihodi su daleko veći nego što su bili ranije. Ja mislim da su do sada naplaćeno negde oko 46 miliona. U vidu svoje poreske obaveze i sva dugovanja građani mogu dobiti i preko jedinstvenog internet portala, zahvaljujući umrežavanju svih lokalnih samouprava u jedan sistem. Uredbom Vlade Republike Srbije 17. avgusta Nacionalna služba za zapošljavanje raspisala je javni poziv za program Moja prva plata sa ciljem da se podstakne zapošljavanje mladih i pruži podrška privredi u rešavanju problema sa nedostatkom kadrova. Po završetku prijavnog procesa i svih propisanih procedura, sa područja koje pokriva Nacionalna služba za zapošljavanje, u ovaj program uključeno je trenutno 180 nezaposlenih lica sa evidencije u Užicu. Ideja programa Moja prva plata bila je da se nezaposlena lica koja imaju najmanje 30 godina i najmanje srednji nivo obrazovanja osposobe rad na konkretnim poslovima kod konkretnih poslodavaca. Na području koje pokriva Nacionalna služba za zapošljavanje filijale Užice, poslodavci su definisali po ovom programu 370 radnih pozicija sa potrebom zapošljavanja 546 lica. Na konkretne radne ponude podneto je 1386 prijava lica sa evidencije nezaposlenih filijale Užice. Na današnji dan, znači, imamo, znači, jasnu situaciju kad je u pitanju privatni sektor, 180 lica je potpisalo ugovore i krenulo na osposobljavanje. 8 lica kod 3 poslodavca će zbog epidemiološke situacije krenuti kasnije sa osposobljavanjem. Očekujemo, znači, u prvom mesecu 2021. godine. Do kraja godine će Nacionalna služba svim tim licima s razmjerni deo novčane pomoći isplatiti za ovaj period do 20. decembra kao da je jedan stimulans za ove prednovogodišnje praznike. Među kompanijama koje su se prijavile za program Moja prva plata je i valjaonica aluminijuma Impol Seval Sevojno, u kojoj je po ovom programu ugovore potpisalo 8 nezaposlenih lica. Šta je suština stvari? Suština stvari je da mi želimo da svu ovu decu primimo u radni odnos.
ne da ih samo obučimo, znači mi ih ne obučavamo za nekoga trećega, ili mi jednostavno želimo da oni ostanu svi ovde i 99% i više od 99% ostane u fabrici posle ovih završenih programa. E onda ako će oni biti naši, onda mi već od prvog dana želimo da im pružimo sve uslove kao novo zaposlenima. Prema podacima Nacionalne službe za zapošljavanje filijale Užice u strukturi nezaposlenih sa evidencije koji su uključeni u ovaj program, 70% su kandidati sa srednjim nivom obrazovanja. Znači 30% su lica sa visokim nivom obrazovanja, kad su u pitanju, da kažemo, radna mesta sa srednjim nivom, to se obično radi o poslužiocima mašina u proizvodnji, šivačima, prodavcima, kod visokoobrazovnih, negde na prvo mesto su računovođe, zatim komercijalisti, znači imamo inženjera zaštite na radu i tako dalje. Tako da, generalno, znači kao filijala, mogu reći da smo izuzetno zadovoljni ovim interesovanjem. Koncepcijom programa Moja prva plata priliku da steknu radno iskustvo pa potencijalno buduće zaposlenje imaće 10.000 mladih, u što će država investirati 2 milijarde dinara. Požežanka Suzana Vasović je pravi primer žene Romkinje koja je shvatila da kroz život mora da se bori znanjem i obrazovanjem. Zato je u 28. godini završila osnovnu školu preko škole za obrazovanje odraslih iz Čačka koja uspešno sarađuje sa Romskim centrom Požega. Završila je i radnu praksu u okviru projekta Inkluzija Roma putem službe za zapošljavanje koju u partnerstvu sa opštinom Požega sprovodi Romski centar Požega. Sada je stručno osposobljena za obavljanje poslova šnajdera. Jedini problem je što nema šivaću mašinu. Malo više vremena joj je trebalo da konačno shvati šta u životu želi, a šta ne želi. Počela je da ceni sebe i postala dovoljno pametna da zna koliko vredi. Zato joj nije bilo teško da uz troje dece i supruga koji je zaposlen u hladnjači završi osnovnu školu, a potom i kurs za šnajderku. Iskreno, moj život je išao mnogo teško i zbog toga sam se odlučila da prvo završim osnovnu školu da bi mogla da upišem kurs za šivenje i u nadi da ću doći nekako do mašine, da krenem da šijem i da mogu da prodajem, da prvo sebi promenim života i da poboljšam moje deci. Naša sagovornica ističe da je svakoj ženi potrebno da sačuva ili razvije samopouzdanje, da upozna sebe i da uči o sebi. Zahvaljujući tome i ona sama je pre nekoliko godina otkrila svoj kreativni dar. Sada po neki dinar zaradi od pravljenja raznih predmeta. Pa ima nekoliko godina, ne znam tačno, mislim da je flaše sa ikonama su bile prve. Vidjela sam na internetu i onda sam sama razmišljala od čega je napravljeno i pokušala sam i uspjela sam. I tako bi šta god vidim na internetu ja napravila. Ova mlada žena je na vreme odlučila da uzme sudbinu u svoje ruke i krupnim koracima korača ka ostvarenju cilja. Neizmernu podršku dobija od supruga, a sada ima samo jednu neostvarenu želju, a to je da ima opremu za šivenje. Moja iskreno najveća želja je da nekako ima mašinu za šivenje, da bi mogla da krenem da radim od kuće, da budem i pored dece i da radim i da mogu da prodajem, da zarađujem za život. Suzanina velika podrška je najstarija ćerka Jelena, koja je učenica 5. razreda osnovne škole, a najveća želja joj je da upiše vojnu akademiju. Pa da, upišem vojnu akademiju. Pa zato što onako volim to. Pa čuvam brata i sestru. Ova mlada Romkinja hrabro korača kroz život jer zna da sve čini zarad boljeg života svoje dece. Sada je ostvarena i ispunjena, ali će srećna biti tek kada bude uspela da nabavi šivaću mašinu. Sigurni smo da ima još dobrih i humanih ljudi. Valjda će se neko setiti da ovu petočlanu porodicu u novoj godini obraduje mašinom za šivenje. Opština Gornji Milanovac uspješno je realizovala drugu fazu projekta pod nazivom Rudničko-Takovski kraj – okno kulture, koji je financiran sredstvima Ministarstva kulture i informisanje kroz program Gradovi u fokusu 2020. Program pruža priliku jedinicama lokalne samouprave da u saradnji sa ustanovama, umetničkim i drugim udruženjima registrovanim za obavljanje delatnosti kulture, pojedincima i drugim subjektima u kulturi unaprede svoje kapacitete u kulturi i kulturnu ponudu.
Opština Gornji Milanovac je, zahvaljujući ovom projektu, realizovala deo završnih zanatskih radova u objektu Doma kulture, u prostorijama koje se koriste iza scenskog dela, kao što su svlačionice, prostorije za odlaganje, vežbanje, radionice i kancelarijske prostorije, čime je dodatno unapređena funkcionalnost objekta, čija je rekonstrukcija započeta 2014. godine. Vrednost izvedenih radova je oko 2 miliona i 770.000 dinara, a izvođač radova bio je DB Elektro iz Gornjeg Milanovca. U Gradskoj biblioteci Vladislav Petković Dis i u knjižarama u Čačku i ove godine najaktuelnija je beletristika. Bibliotekari ističu da je čitalačka pažnja usmerena i ka krimi pričama, dramama, ali i romanima nagrađivanih pisaca i nobelovaca. Knjige se najčešće biraju prema preporuci. Kada je reč o najaktuelnijim naslovima, u knjižari reči prema rečima Radoslava Vasilića najtraženija je knjiga Prekrasne ruševine autora Sava Stjepovića. Čitalačka pažnja bila je usmerena ka naslovu Eseju Jugoslaviji od autora Peter Hankea. Također izdvojilo se i delo Sloboda govora Vladana Matijevića, a čitaocima je bila zanimljiva i Dijagnoza društva i vremena od Vladimira Dvornikovića. I časopis Graca, časopis Gradac Punk. I Moma Kapor, najljepše priče koje je potkupno objavila njegova supruga. Mnogo je se oslabio interesovanje do same ove situacije i tako da se ne možemo pohvaliti da je nešto bilo neko posebno interesovanje. Kada je reč o nekim akcijama, da li ste pripremili za novogodišnje praznike? Da, imamo kao novogodišnji božićni popust od 10 do 30% i mi imamo postavu jednu od ispred knjižare da su knjige veoma povoljne od 109 do 299 dinara i imamo akcije izdavača. Iako je u 2020. mnogo toga bilo drugačije u odnosu na prethodne godine, prema rečima bibliotekara u okviru odeljenja za odrasle, ali na dečijem, zaposleni su se trudili da se prilagode trenutnoj epidemiološkoj situaciji. Naime, svoj rad upotpunili su uslugom dostave knjiga na kućnu adresu. Na ovaj način, broj pozemljenih knjiga se nije smanjio u odnosu na prethodne godine. Ove godine ne izostaje interesovanje za beletristiku, a nešto što je uvek aktuelno su krimi, priče i drame, kao i romani nagrađivanih pisaca i nobelovaca. Interesovanje čitalaca se vezuje za sve sfere i oblasti ljudskog znanja, pa tako od stručnih grupa vlada najveće interesovanje za psihologiju i savremene aktuelne domene i autore iz te oblasti, ali i za istoriju i biografije. Pored toga, kao i uvek, najmlađi su nam najvredniji, pa i u ovom periodu roditelji se trude da na najlepši mogući način provedu to neko vreme koje imaju konačno da posvete svoje deci, čitaju im, često dolaze u biblioteku, uživaju basnama, bajkama, tim tematskim slikovnicama i ono što je u ovom periodu uvek najčitanije, to su te neke novogodišnje priče. Kao poklon najmlađim sugrađanima, Gradska biblioteka je u susret Novoj godini i Božiću svoj program obogatila pričama za decu. Odabrana dela dostupna su na YouTube kanalu i Facebook stranici ove ustanove, a pročitali su i bibliotekari Olivera Nedeljković, Marijana Lazić i Ana Stanojević. I jedna informacija iz puteva Srbije. U Brđanskoj klisuri na magistrali od Čačka ka Gornjem Milanovcu u periodu od 28. decembra do 31. decembra od 8 do 16 časova izvodit će se radovi na redovnom održavanju sanacija kosina. Tokom ovih radova obaveštavaju iz javnog preduzeća Putevi Srbije, saobraćaj se odvija na izmeničnim propuštanjem vozila uz povremenu obustavu saobraćaja u trajanju od 15 do 20 minuta. Pratite Glasnik na programu televizije LAV, sledi kraći blok reklama, potom i vesti sporta. U životu sve se menja. Menja se vreme. Menja se tehnologija. Menjaju se ljudi. Se raspoloženje. A novac se menja na istom mestu. Menjajte novac, ne menjajte mesto. Pošta Srbije. Tehnički pregledi Bavarija Tim Čačak, Moravska 11 i Bavarija Centar u Preljini u saradnji sa Automoto Savezom Srbije nudi svojim sugrađanima najpovoljnije. Kompletnu registraciju vozila bez odlaska u MUP.
plaćanje registracije na rate putem administrativne zabrane, čekovima građana, članstvo u Automoto Savezu Srbije, prodaja i dopuna uređaja za elektronsku naplatu putarina, izdavanje probnih tablica, kasko osiguranje vozila i stakala, izdavanje zelenog kartona i međunarodnih dokumenata, kupoprodajni ugovori, prenos vlasništva, priprema dokumentacije, održavanje i servisiranje vozila, automehaničarski, autoelektričarski kao i limarsko-farbarski radovi po najpovoljnijim cenama, najpovoljnije šlepanje vozila. Automoto Savez, Bavarija, Tim Čačak i Bavarija Centar Preljina, spoj tradicije i sigurnosti. Kontakt telefoni, Bavarija Tim Čačak, tehnički pregled 032 343 097, servis 032 323 070. Bavarija Centar Preljina 032 381 127. Sve na jednom mestu. Dobrodošli. Pomeramo granice naše usluge i širimo mrežu koja povezuje. Siguran i brz prenos pošiljaka uz naplatu po uzećem. Post Express u Srbiji i Post Pak otkupni paket za region. Nismo mi, majke mi. Stižem sve do pet. Života mi. Tri puta sam merio. Svega mi. Izvini, strašna je gužva. Oči mi. Zaklinjete se u ono najvrednije, osigurajte ga. DDOR osiguranje života. Život je premija. Muškarci i žene, govorite glasno to što osjećate. Viknite, volim te, protiv svih trpljenja koja su vam dosuđena. Viknite to protiv odsutnosti, protiv smrti. Nećete se pokajati. Reči ljubavi su nežnost koja oplođava. Volite, to je jedini razlog postojanja. Razlog nad razlozima, razlog sreće. Živeli! U životu sve se menja, a novac se menja na istom mestu. Menjajte novac, ne menjajte mesto. Pošta Srbije. Neka bude snežno-belo uz svaku Tesla mašinu za pranje, mašinu za sušenje ili mašinu za pranje i sušenje veša. U decembru i januaru kao praznični poklon dobijate dual deterđent i omekšivač. Posetite teslapoklanja.com. Tesla, tehnologija svima. Važno nam je poverenje koje nam ukazujete. Skoro dve decenije znate da je vaša pošiljka u sigurnim rukama i da je Post Express ime za brzinu. Činimo sve da vam olakšamo poslovanje i život. Pomeramo granice naše usluge i širimo mrežu koja povezuje. Zbog vas smo tu. Siguran i brz prenos pošiljaka uz naplatu po uzećem. Post Express u Srbiji i Post Pak otkupni paket za region. Košarkaši Borca prekinuli su seriju od 7 poraza i u 12. kolu ABA lige u Čačku su ubedljivo savladali Split rezultatom 90-69. Srpski tim je u drugoj i pogotovo u četvrtoj četvrtini bio fenomenalan i na kraju je ostvario ubedljiv trijumf, treći u tekućoj sezoni. Čačani su dominirali u poslednjih 10 minuta i bez većih poteškoća upisali pobedu. Anthony Smith je bio najefikasniji sa 14 poena, sledi Radovan Đoković koji je zabeležio 12 poena uz 10 skokova, a isti broj poena imao je i Nenad Neranđić, dok je Aleksa Novaković utakmicu završio sa 11 postignutih poena. Ovu utakmicu direktno sa tribina je pratila ikona čačanske košarke i najtrofejniji trener u istoriji Evrolige, Željko Obradović. Borac 30. decembra u odloženom duelu četvrtog kola dočekuje Mornar, a Split će 3. januara u 13. kolu ugostiti ekipu Partizana.
Trener košarkaša Borca Marko Marinović bio je zadovoljan izdanjem svog tima u pobedi protiv Splita u 12. kolu ABA lige. On je istakao da je kontrola skoka ključ trijumfa. Napokon, jel? Posle, mislim, napokon i utakmica, a i napokon i pobjeda. Posle skoro 2,5 mjeseca da pobedimo. Vidite i sami da ovo prvenstvo je teško. Teško u svakom smislu, jer ne znaš kada ćeš igrati sljedeću utakmicu. Tako da momci su danas pokazali, vidjeli ste i sami svih 11 igrača osim Gavrilovića koji se vraća tu iz kako se zove korone, su bili dio ovoga i oni su najzaslužniji za ovo. Pokazali su u ključnim momentima utakmice u krajem treće i početkom četvrte četvrtine da željom su odigrali odličnu odbranu, bili svuda po terenu i na kraju, mislim, zasluženo pobedili. Opet kažem, ja mislim da je presudio najviše taj skok koji smo iskontrolisali i to je naš zadatak, mislim, na tome radimo skoro svaki dan. Svaki put kada pobedimo u skoku, mi pobeđujemo utakmicu. Tako da, htio bih da čestitam ekipi Splita na jednoj fer i korektnoj utakmici i da im poželim svu sreću u nastavku sezoni. A povremeni srpski reprezentativac Stefan Birčević neće karijeru nastaviti u čačanskom Borcu, iako je nedavno pojačao klub kraj Morave. Birčević je ipak odlučio da napusti ekipu Marka Marinovića i krene put Japana, gdje je dobio veoma dobru ponudu. Očekivalo se da će debitovati u okršaju sa Splitom u ABA ligi, ali njega nije bilo u protokolu, pošto je saopštio upravi da je prihvatio veoma dobru ponudu iz Japana. U pitanju su, prema pisanju sajta Sportando, Hiroshima Dragon Filesi. U utorak relativno toplo vreme za ovo doba godine uz oblačno vreme sa kišom povremeno. Vetar u planinama pojačan južni, a u nižim predelima umeren južnih pravaca. Minimalna temperatura sutra od 1 do 4 stepena, a maksimalna dnevna kretaće se od 9 do 12 stepeni, na Zlatiboru i Tari do 7 stepeni uz susnežicu ujutru, a zatim kišu tokom dana uz intenzivno topljenje snega. U utorak relativno toplo za ovo doba godine uz oblačno vreme sa kišom povremeno. Vetar u planinama pojačan južni, a u nižim predelima umeren južnih pravaca. Pritisak ispod normale. Minimalna temperatura od 1 do 4, a maksimalna od 9 do 12 stepeni. Na Zlatiboru i Tari do 7 stepeni uz susnežicu ujutru, a zatim kišu tokom dana uz intenzivno topljenje snega. U sredu relativno toplo i oblačno sa povremenom kišom koja se premešta od severozapada ka jugoistoku Srbije u toku dana. U četvrtak posljednjeg dana ove godine hladnije sa kišom, a u planinama sa snegom. Padavine slabe i postepeno prestaju krajem dana, pa će u drugom delu novogodišnje noći biti suvo uz postepeno razvedravanje. Prva dva dana nove godine, u petak i u subotu, suvo sa sunčanim periodima uz manji porast temperature u subotu. U nedelju oblačnije sa slabom kišom. Temperature će biti iznad proseka bar do 5. januara. Na kraju glasnika da se još jednom podsjetimo na najvažnije vesti koje su obeležile ponedjeljak 28. decembar. Krizni štab odlučio da ugostitelji 31. decembra i 1. januara rade do 18 časova. Na COVID odeljenjima Čačanske bolnice hospitalizovana 193 pacijenta, preminule 3 osobe. COVID-19 potvrđen kod 76 osoba u Zlatiborskom okrugu. U programa Moje prva plata uključeno 180 nezaposlenih lica sa evidencije Nacionalne službe za zapošljavanje u Užicu. Košarkaši Borca prekinuli seriju od 7 poraza. U 12. kolu ABA lige ubedljivo pobedili Split. Birčević napustio Borac. U utorak oblačno vreme sa kišom povremeno. Maksimalna temperatura do 12 stepeni, na Zlatiboru i Tari do 7. Podsjećamo vas da od 21 čas na našem programu možete pogledati emisiju Resurs koju priprema i vodi koleginica Vesna Radović-Nedeljković. Toliko u večerašnjem glasniku. Podsjećamo da nas možete pratiti putem internet stranica tvlav.rs i infopres.rs. Hvala vam što ste i večeras bili uz nas. Ostanite i dalje s program Regionalne televizije LAV. Do gledanja.